U Subotičkom ataru u ponedeljak je počela setva kasnojarih kultura. Pod kukuruzom će biti 33.000 hektara, pod suncokretom 7.000 hektara, dok će pod sojom biti 800 hektara. Čeona fasada gradske biblioteke juče je zasijala starim sjajem. Posao na rekonstrukciji ovog dela fasade trajao je više meseci, a sredstva u visini od 18 miliona dinara obezbedilo je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. U COVID ambulanti Doma zdravlja uočen je blagi pad broja prvih pregleda i pozitivnih na koronavirus. Lekari dnevno pregledaju ispod 100 pacijenata, a tokom jučerašnjeg dana od 60 testiranih, 16 je bilo pozitivno na virus COVID-19. Subotičani će za predstojeće uskršnje praznike putovati najviše u zemlje u okruženju, a za 2 do 3 noćenja na ovim destinacijama potrebno je izdvojiti do 150 eura. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije došla je do važnih bodova protiv Nemačke u okviru kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Treba istaći da za našu selekciju nastupa 5 igračica Spartaka. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Marunić, a vi pratite Infoblog i Ueko televizije. U Subotičkom ataru u ponedeljak je počela setva kasnojarih kultura. Pod kukuruzom će biti 33.000 hektara, pod suncokretom 7.000 hektara, dok će pod sojom biti 800 hektara. Stručnjaci savjetuju da se za setvu kasnojarih kultura iskoristi svaki povoljan dan jer se zbog temperature zemljišta koja je tokom jučerašnjeg merenja iznosila 14 stepeni, što je daleko više od minimalnih 10 stepeni, gubi vlaga zemljišta. Gubi se i vlaga padavina. Nismo imali, fali nam oko 80 litara padavina ove godine. Još uvek ima dovoljno vlage u zemljištu. Treba nastojati da se isti dan radi i priprema i setva ili eventualno predsetvena priprema da se radi samo jedan dan ranije jer dolazi do isušivanja setvenog sloja zemljišta i onda se mora sejati malo dublje. Nije problem ako se kukuruz poseji 7-8 cm na ovim našim zemljištem, nekomu bude ide sigurno do vlage da bi sve biljke jednakovremeno nikle. Sve ono što ostane u suvom i što kasnije nikne, takve biljke obično ostanu jalove, ne daju plod. Kada je reč o zimskim usevima, poljoprivrednicima se savjetuje primjena zaštite uljane repice od repičinog sjajnika, ali samo ukoliko je on uočen na parcelama. Kako direktor Poljoprivredne savjetodavne stručne službe u Subotici, Damir Varga, navodi, ako to nije slučaj, nema potrebe vršiti tretiranje insekticidima. Moram napomenuti, dakle, u punom cvetanju uljane repice ne treba primjenjivati insekticide, to je zakonom zabranjeno i štetno je za pčele. Prema tome, do cvetanja još imamo još nekoliko dana vremena. A što se tiče ozimih useva, tu je isto aktualna zaštita od korova i od bolesti. Što se tiče bolesti, ja moram da kažem da za sada ni na pšenici, ni na ječmu biljni bolesti nema, nije potrebno za sad primjenjati fungicide. Postoje možda neke parcele izuzetci, ali svaki proizvođač treba da obiđe svoju parcelu. Evo ovde vidimo jedan ječam iza nas, gdje jednostavno nema simptoma bolesti i dogod ne mora fungicid da se upotrebljava, ne treba upotrebljavati. A što se tiče herbicida, herbicidni tretman bi trebalo obaviti, znači kad se malo ustale temperature, evo jutro smo imali mraz, verovatno za dan, dva očekuje se da će se temperature ustaliti i da tada treba zaštititi pšenice i ječmove od korova. U Subotičkom ataru 33.000 hektara biće pod kukuruzom, 7.000 hektara pod suncokretom, dok će se na površini od 800 hektara naći soja. Šećerna repa zasejana je na 800 hektara i nalazi se u fazi nicanja, te je potrebno obratiti pažnju na zaštitu od repine pipe. Pčelari u Srbiji moći će od 15. aprila do 31. maja da podnose zahteve za ostvarivanje prava na podsticaje od 800 dinara po košnici Upravi za agrarna plaćanja na adresu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede.
Pravo na podsticaje može da ostvari pravno lice, preduzetnik i fizičko lice, to jest nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, koje ispunjava uslove propisane zakonom za najmanje 20, a najviše 1000 košnica pčela. To u praksi znači da svi pčelari koji imaju manje od 20 obeleženih i registrovanih košnica pčela ne ispunjavaju uslov za ostvarivanje prava na podsticaj po košnici pčela, dok oni koji imaju preko 1000 košnica i podnose zahtev za ostvarivanje prava na ovaj podsticaj, neće po automatizmu biti odbijeni zbog prekoračenja propisanog broja košnica, već će im se priznati podsticaj za 1000 košnica pčela, navodi se u pozivu Uprave za agrarna plaćanja. Zahteve za podsticaje pčelari mogu podneti preporučenom poštom na adresu Bulevar Kralja Aleksandra 84, 11050 Beograd, na propisanom obrascu zahteva koji je sastavni deo pravilnika o načinu ostvarivanja prava na podsticaje u stočarstvu po košnici pčela. Također, pčelari će i ove godine moći da podnesu zahteve elektronskim putem. Čeona fasada gradske biblioteke juče je zasijala starim sjajem. Posao na rekonstrukciji ovog dela fasade trajao je više meseci, a sredstva u visini od 18 miliona dinara obezbedilo je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Nakon višemesečne rekonstrukcije, čuveni atlasi koji drže terasu čitaonice gradske biblioteke opet pozdravljaju Subotičane u punom sjaju. Posao na rekonstrukciji glavne fasade gradske biblioteke bio je poveren preduzeću U-Mall. Za rekonstrukciju atlasa bila je zadužena Danijela Mamožić, a ceo projekat je urađen u saradnji sa Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture. Radovi na rekonstrukciji vredni su 18 miliona dinara, a obezbeđeni su iz sredstava Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Ovi radovi obuhvataju rekonstrukciju fasade, atlasa, razne konzervatorske radove, kao i zamenu prozora i vrata. I sve je urađeno na način da se ova zgrada u potpunosti može očuvati. Eliminisani su neki faktori koji su prethodnih godina doveli do toga da je skoro uništena ova zgrada, odnosno glavni ukrasi ove zgrade atlasi, i da nismo pravovremeno reagovali, mi možda ovu zgradu ne bismo mogli da očuvamo. Obilazeći završene radove na fasadi biblioteke, predsjednik Skupštine grada i narodni poslanik dr. Balint Pastor istakao je da je u planu posao na rekonstrukciji celokupne fasade ovog objekta kao i njegovog krova. Pastor je rekao da je očuvanje starog gradskog jezgra jedan od bitnih zadataka ove gradske vlasti. U planu je i rekonstrukcija od fasade do fasade polako naše gradske kuće. U toku je ili vrlo brzo će početi radovi na adaptaciji kuće gradonačelnika Karoja Biroa. Završena je i sredstava vlade Mađarske rekonstrukcija zgrade učiteljskog fakulteta na mađarskom nastavnom jeziku, to jest žute kuće. Završena je iz mađarskih i iz izvora vlade Srbije rekonstrukcija gradske, odnosno sinagoge, Subotičke sinagoge. Završena je projektno-tehnička dokumentacija za vodotoranj i za Sovinu kulu, za Bagojvar na Paliću. Izgradnja zgrade gradske biblioteke koju je projektovao Ferenc Reichel završena je 1895. godine, a od 1953. se u ovom prostoru nalazi gradska biblioteka. U COVID ambulanti Doma zdravlja uočen je blagi pad broja prvih pregleda i pozitivnih na koronavirus. Lekari dnevno pregledaju ispod 100 pacijenata, a tokom jučerašnjeg dana od 60 testiranih, 16 je bilo pozitivno na virus COVID-19. U hodnicima COVID ambulante Doma zdravlja pacijenata je sve manje, a to pokazuju i trenutne brojke. Za dane proteklog vikenda broj prvih pregleda nije bio veći od 50, a broj pozitivnih pacijenata također se smanjuje, kaže doktor Nenad Mačeta, lekar opšte prakse u COVID ambulanti Doma zdravlja. Iako se može reći da se COVID za ovaj deo sezone polako stišava, doktor Mačeta ističe da još uvek trebamo biti oprezni. Nama je važno ovde u COVID-u, posebno za starije građane koji imaju neke pridružene bolesti, da se jave u COVID ambulantu čim osete neke simptome
jer u prvih 5 dana možemo da uključimo antivirusnu terapiju i samim tim mi kontrolišemo kako će se ta infekcija dalje razvijati. Tako da čim osetite neke prve simptome, bolje se javite ovde na pregled, na test, pa ukoliko test pokaže da ste pozitivni, imamo lek i moći ćemo to da rešimo. Lekari dnevno pregledaju ispod 100 pacijenata. Tokom jučerašnjeg dana od 60 testiranih 16 je bilo pozitivno na virus COVID-19. Kada je reč o post-COVID-u, pacijenti se najčešće žale na umor, gubitak mirisa i suvi kašalj. Ima nekoliko savjeta za post-COVID. Prvi je da se on prepozna i prihvati. Nakon toga da se unosi više tečnosti, da se poveća fizička aktivnost, postoje određeni suplementi koji treba da se uzimaju i naravno ako konkretno u pitanju kašalj, ako ostane da se javite pulmologu, mislim da je najopasniji simptom kod post-covida malaksalost. Tako da ukoliko se to javi, svakako treba da se javite svom lekaru na pregled. Radno vreme COVID ambulante u Harambašićevo je od 7 do 17 časova svakoga dana. Ministarstvo unutrašnjih poslova je saopštilo da će u cilju zaštite bezbednosti dece i nastavnog osoblja u narednom periodu kontrolisati da li prevoznici poštuju odredbe pravilnika o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece, imajući u vidu da predstoji period učestalih đačkih ekskurzija i rekreativne nastave. Iz MUP-a su podsjetili da je organizator prevoza dužan da najkasnije u roku od 48 časova pre otpočinjanja prevoza obavesti nadležni organ unutrašnjih poslova o prevozniku, mestu i vremenu polaska, broju angažovanih autobusa, broju angažovanih vozača autobusa i broju prijavljene dece i drugih lica koja učestvuju u izvođenju putovanja, kako bi saobraćajna policija mogla blagovremeno da izvrši kontrolu svih autobusa i vozača. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova dosledno će kontrolisati da li autobusi i vozači autobusa ispunjavaju sve propisane uslove pravilnikom o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece i neće dozvoliti otpočinjanje prevoza dece dok ne budu ispunjeni svi propisani uslovi. Također, biće intenziviran nadzor u sedištima prevoznika kako bi se sprečile i sankcionisale nepravilnosti koje su utvrđene u prethodnom periodu, navodi se u saopštenju. U slučaju saznanja da škole kao organizatori đačkih ekskurzija nisu blagovremeno obavestile Ministarstvo unutrašnjih poslova o realizaciji ekskurzije, biće obavešteno Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja radi preduzimanja mera iz njihove nadležnosti. Subotičani će za predstojeće uskršnje praznike putovati najviše u zemlje u okruženju, a za 2 do 3 noćenja na ovim destinacijama potrebno je izdvojiti do 150 eura. Uskršnje praznike će jedan deo naših sugrađana iskoristiti da napravi predah od svakodnevnih obaveza. U turističkim agencijama ističu da je u ovom periodu godine najveće interesovanje za Mađarsku, Bosnu, Češku i Tursku, kao što je to bilo i u periodu pre pandemije koronavirusa. U proseku je za 2 do 3 noćenja na nabrojenim destinacijama potrebno izdvojiti između 100 i 150 evra kada je u pitanju autobuski prevoz. Oni koji se odluče da putuju u Francusku i Italiju i to avionom treba da odvoje oko 550 evra za četvorodnevni aranžman. Po pitanju, na primer, povećanja cena goriva, ajde da kažem aranžmani u odnosu, sad pričamo o evropskim gradovima, aranžmani od pre korone, pa sada u poređenju su nekde oko 10 do 20 eura se povisile cene zbog tog poskupljenja goriva, a avioaranžmani su se poskupili od 20 do 50 eura su te takse za poskupljenje goriva otišle gore. Svedoci smo da se iz dana u dan menja režim ulaska u određene zemlje, a na omiljene destinacije Subotičana za vreme uskršnjih praznika većinom se može ući bez većih poteškoća. Po pitanju mera, otprilike što se tiče ovih destinacija u Bosnu i Hercegovini možemo da idemo bez ikakvih mera, u Mađarsku takođe. Češka je ukinula mere i može da se ide sa antigenskim testom. U Tursku može da se ide takođe sa antigenskim testom, opričam za nevakcinisane, ko je vakcinisan, dovoljna je potvrda, odnosno onaj zeleni sertifikat i sa njime je dovoljno da se putuje. Autobuski aranžmani su zbog skoka cena goriva poskupili u proseku od 10 do 20 evra, dok su avioaranžmani skuplji od 20 do 50 evra. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu.
Od 8 do 9 časova stroje neće biti u ulici Vuka Karadžića od broja 4 do 20. Od 9 do 10:30 časova stroje neće biti u ulicama Jovana Mikića, Zapadni Vinogradi od broja 206 do 229. Od 9:15 do 12:45 u ulicama Vuka Mandušića, Danka Pište, Ljubeše Ćerca, Petra Čajkovskog, deo partizanskih baza u okolini Vuka Mandušića, Edvarda Rusijana, početak Bele Bartoka, deo Samoborske i Bokejske između Vuka Mandušića i Avnojske, deo Đavđelijske između Edvarda Rusijana i Avnojske, Avnojska, Blaža Viraga, Livke Šandora 29, 33, 35, Segedinski put brojevi 63, 65, 67, 69, 71, 73, 76 i Petrinska broj 12. Od 9:20 do 14 časova stroje neće biti u Jo Lajoša, stambene zgrade brojevi 68, 70 i 72, a od 10:40 do 11 časova u ulicama Brionska i deo Leonarda da Vincija. Od 9 do 10:20 stroje neće biti u naselju Rogatica sa okolnim salašima, a od 11 do 12:20 časova u Tomislavcima u ulicama Save Božića od brojeva 1 do 12. Lička, brojevi 1, 2, 3, 13. Beogradska, između brojeva 1 i 25. Nikole Tesle, broj 7. Najbolje fudbalerke Srbije u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo koje se igra sledeće godine ostvarile su značajnu pobedu protiv reprezentacije Nemačke rezultatom 3-2. Utakmica je odigrana u sportskom centru u Staroj Pazovi i ne čudi što je naša reprezentacija imala i podršku sa tribina, što je dodatno uticalo na naš tim. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije ostvarila je veliki poduhvat pobedivši reprezentaciju Nemačke rezultatom 3-2. Sa nova tri boda naše najbolje igračice blizu su plasmana u baraž za prvenstvo sveta. Golove za našu selekciju postigle su Alegra Poljak i Jovana Damljanović, koja je dva puta zatresla mrežu. Junak utakmice su sve ove devojke, znači 90 minuta, kojih 90, 100 minuta besprekorne borbe, tako da evo od srca čestitam mojoj ekipi, stvarno 10 dana iza nas, težak period, imali smo i uspone i padove i lošu utakmicu protiv Izraela i povrede i koronu i sve, ali ipak protiv ovako renomiranog protivnika pobediti, šta da vam kažem, ono, srce mi je prepuno. Svaka čast devojkama, svaka čast stručnom štabu. Sara Pavlović, dobra lopta, Jovana Damljanović, velika šansa, 3-1 je! Ne može niko da zaustavi Jovanu Damljanović. I izuzetno je snažna kada krene. Ja se nadam da smo danas i ovu publiku, a ja se nadam i Neni, ispisali jednu definitivnu istoriju. Neni danas slavi rođendan i igrali smo danas i za nju i za ceo ženski fudbal u Srbiji. Hrabra igra naše selekcije tokom svih 90 minuta utakmice donela je pobedu protiv vele sile kakva je Nemačka. Kako igračice na terenu, tako i one na klupi zaslužuju čestitke, kao i ceo stručni štab koji je dao sve od sebe da bi igračice bile spremne za jedan ovakav meč. Rekao sam da su devojke sazrele da će nekome skinuti skalp, da ćemo napraviti nešto veliko. Evo danas one stvarile jedan veliki rezultat, jednu veliku pobedu i ja bih od srca da im čestitam i njima i svom stručnom štabu. Odradili smo veliki posao, očekuje nas još Portugalija. Mislim da su zaslužile taj baraž i mislim da ćemo u tom baražu biti jedni od glavnih favorita, jer ove devojke, ova divna bića, zaslužuju da idu na veliko takmičenje. Takmičari Banetovog Old School Gyma osvojili su zlatnu i srebrnu medalju na prvenstvu Vojvodine u powerliftingu. Bila je to dobra uvertira za predstojeći državni šampionat u Vladičinom Hanu, na koji Subotičani odlaze sa velikim ambicijama. Takmičari Banetovog Old School Gyma, prvog i jedinog powerlifting kluba u Subotici, koji je osnovan 2017. godine, ostvarili su zapažene rezultate na prvenstvu Vojvodine u powerliftingu koje je održano u Bačkoj Palanci. Šta je powerlifting? To je sport snage koji sadrži tri discipline. To su bench press, čučanje i mrtvo dizanje. Dva takmičara smo imali na ovom prvenstvu.
junior je osvojio zlatnu medalju, senior do 83 kila osvojio je srebrnu medalju i tako da prvo takmičenje i osvojili smo lepo odličje. Pod vodstvom trenera Damira Kopilovića u kategoriji seniora do 83 kg, Siniša Čovčić osvojio je drugo mesto i okitio se srebrnom medaljom, dok se Marko Tomović kao najjači junior našao na pobedničkom postolju u kategoriji do 120 kg. Ovo mi je prvo takmičenje, osvojili smo zlato, također sam bio i najjači junior tamo, što je za mene veliki uspeh. Pošto generalno nisam očekivao da će se to izdešavati za tako kratko vreme. Gure, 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 bravo, bravo, bravo. Ovo mi baš onako dalo taj neki velik podsticaj, zato što naravno kad svako doživi neki određeni uspeh, vi onda dobijete još veću motivaciju da još više radite, trenirate, da se borite. Imao sam treće mesto, drugo, ja bi sad stvarno volao prvo mesto. U Vladičin Hanu, ja mislim da će biti u septembru to državno prvenstvo. I Srbije, ne znam još kakvi su ti takmičari, pošto ih uživo nisam vidio, ali tamo je dosta jaka konkurencija, tako da iskreno volio bi da, kada bi mogao da uzmem prvo mesto, ili bar kada budem prva tri. Idemo! Gure, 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 bravo, dečko! Ja sam jako zadovoljan sa njihovim rezultatima od oba takmičara, s tim da je ovo njihovo prvo takmičenje u triatlonu, ali pre toga su izašli u martu mesecu u bench pressu. Tamo izašao samo Siniša Čovčić, odradio je fenomenalan rezultat. Podigao je 120 kg u kategoriji do 83 kg. A prvo takmičenje od Marka Tomovića mu je bilo sad u Bačkoj Palanci triatlon. Cilj nam je da radimo na popularizaciji ovog sporta, da bude što više mlade ljudi koji bi se bavili ovim sportom. Sledi vremenska prognoza. Sutra sunčano vreme, duvaće slab južni veter, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 21 stepen. Zadržava se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u blažoj formi. Preporučuje se boravak na otvorenom uz adekvatno odevanje i umerenu fizičku aktivnost. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U subotičkom ataru u ponedeljak je počela setva kasnojarih kultura. Pod kukuruzom će biti 33.000 hektara, pod suncokretom 7.000 hektara, dok će pod sojom biti 800 hektara. Čeona fasada gradske biblioteke juče je zasijala starim sjajem. Posao na rekonstrukciji ovog dela fasade trajao je više meseci, a sredstva u visini od 18 miliona dinara obezbedilo je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. U COVID ambulanti Doma zdravlja uočen je blagi pad broja prvih pregleda i pozitivnih na koronavirus. Lekari dnevno pregledaju ispod 100 pacijenata, a tokom jučerašnjeg dana od 60 testiranih, 16 je bilo pozitivno na virus COVID-19. Subotičani će za predstojeće uskršnje praznike putovati najviše u zemlje u okruženju, a za 2 do 3 noćenja na ovim destinacijama potrebno je izdvojiti do 150 eura. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije došla je do važnih bodova protiv Nemačke u okviru kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Treba istaći da za našu selekciju nastupa 5 igračica Spartaka. Bio je ovo Infoblog, ostanite i dalje s program Jujako televizije.